بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. زحول الله سبحانه وتعالى njega slavimo i njega veličamo, njega veličamo, od njega dželle šanuhu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on dželle šanuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputit. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, a najgore stvari pod insu novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wasalam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu alaihi salatu wasalam. Cijenjeni, poštovani slušalci Radio Nabe, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio da se u ovom sedmičnom terminu družimo sa akidetom, predmetom koji mora poznavati svaki musliman i muslimanka, predmet koji čovjeka podučava kako treba ispravno da vjeruje i kako treba da razumije tekstove kuranske i sunnetske, riječi Muhammeda alihi salatu wasalam, koji nam govore o događajima i svemu onome što je vezano za akidet, vjeru Allaha subhane, meleke, onaj svijet, objave, sudnji dan, tako da čovjek bude na znanju kako treba poimiti i razumjeti ono što Allah subhanahu wa ta'ala je dostavio poslaniku alejsatu vesselam putem knjige i putem sunneta poslanika alejsatu vesselam kao drugog vida objave, u kome su upravo tekstovi jasno podučili čovjeka kako treba razumijevati i shvatiti život na ovom svijetu, a kako treba vjerovati u događaje koji dolaze nakon smrti i svega onoga što poslije toga slijedi. U prethodne dvije emisije imali smo priliku slušati govor vezan za život poslije smrti, vahuve barzah, i nastavili smo poslije govor o vjerovanju u događaje vezane za sudnji dan. Tako da smo istakli da će čovječija djela biti vagana na sudnjem danu i da će čovjek vidjeti svoja dobra i loša djela, i upravo da će ta djela biti uzrokom nagrade, kako kaže dželle šanu: "Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun." Onome kome dobra djela budu teža, takvi će biti od onih koji su uspjeli. "Waman khaffat mawazinuhu," a onome kome bude onome kome budu upravo vaga dobrih dijela niža, takvi će, znači, biti od onih koji će biti kažnjeni i koji će vidjeti svoju propast. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih kome će dobra dijela nadvladati ružna, i da budemo od onih koji će biti stanovnici dženneta inša Allahu ta'ala, pa da upravo tekstovima u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o onome svijetu izgradimo svoje vjerovanje, i tako da činimo dijela koja će nam biti uzrokom da nas Allah subhanahu wa ta'ala izbavi od zablude i sačuva džehennema i džehennemske vatre. Zastali smo kod teksta muallifa rahmetullahi alaihi, pisca ovoga djela Al-Aqidatul Wasitija, wa huwa shaykhul Islam ibn Taymiyyah rahmetullahi alaihi, kad kaže: "Al-amru sadisu mimma yakunu yawma al-qiyamah wa tunsharu ad-dawawin." Od šesti stvari spomenutih za ono što je vezano za onaj svijet na sudnjem danu jeste tunčaru devavinu, da će biti upravo čovjeku uručeni spisi njegovih dijela, vahuva sahajful a'mali, a to su upravo stranice na kojima će biti upisana čovječija dijela, pa će čovjek reći: "Mahadel kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha." Šta je ovoj knjizi nije ostavila ništa, bilo veliko, bilo malo, a da nije to zabilježila. Kaže dželle šanuhu u objavi:
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون سورة الانفطار 9, 10, 11, 12 آيات وكما جل شأنه قوري أبراه وبيسان يديلا وتسران بلمنته بيسارا koje je Đelešenu stvorio da bilježe čovječija djela, tako da čovjek će vidjeti da ono sve što je činio je zabilježeno i da su meleki, znači čovječija djela upisali, pa će sam čovjek tada upravo nositi na svome vratu sve ono što je činio, kako kaže Đelešenu, وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَهُ طَائِرَهُ فِي أُنُكِهُ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وآية ما نبدن كاش جل شأنه كلا بل تكذبون بالدين هذه نذيرية ودان نأتي نبرهبتا تدين يونوشت الله سبحانه وتعالى يسبستيو سوين بصلانيتسما عليهم الصلاة والسلام وإن عليكم لحافظين أزايشتا ندفما سوچواري kiraman katibin plemeniti pisari ja'lamuna ma taf'alun koji znaju ono što vi činite a u drugom ajetu suratul isra kako kaže jalla shanu wa kull insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba i svakom čovjeku ćemo ono što uradi o vrat privezati, a na sudnjem danu ćemo mu knjigu otvaranu pokazati. Čitaj knjigu svoju, dosta ti je danas to što ćeš svoj račun polagati. Znači vidimo kako Allah subhanahu wa ta'ala će čovjeka na sudnjem danu otkriti i pokazati mu djela koja je činio na ovome svijetu. Također će svaki čovjek vidjeti stranice svojih dijela ispisanih na ovom svijetu i Allah subhanahu wa ta'ala će svakome znači predočiti ono što je činio. Kulle insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih. I svakom čovjeku ćemo ono što uradi o vrat privezati, a na sudnjem danu ćemo mu knjigu otvorenu pokazati. Znači Allah subhanahu wa ta'ala robu će putem znači ovog vjerovanja u predočenje dijela, znači da će čovjeku biti pokazani spisi onoga što je činio, pa će čovjek vidjeti ono što je radio i na takav način čovjeku neće biti učinjena nepravda, nego upravo što je uradio bilo od veći ili mali dijela bit će upisano. Kad je u pitanju pisanje dijela, wal kitabatu fi sahifil amal imma lil hasanati wa imma lis sayyiati والذي يكتب من الحسنات ما عمله الإنسان وما نواه وما هم به وما هم به فهذا ثلاثة أشياء što se tiče pisanja dijela to su dobra dijela koja je čovjek učinio ili ružna dijela ili ona dijela koja je čovjek odlučio da učini pa što se tiče dijela koja je čovjek učinio znači nema sumnje da takva dijela znači čovjek će naći pred sobom upisanim kako stoji u vjerodostojnom hadisu fi qisati rajul alladhi kana lahu malun yunfiquhu fi sabili lkhair fa qala rajul lfaqir lahu anna indi malan la amiltu fihi bi amali fulan qala nabi sallam fa huwa bi nijetihi fa ajruhuma sawa kaže sallallahu alaihi wa sallam u ovom hadisu kada je čovjek koji bude udjeljivao na Allahovom putu bude prikazan pa se siroma reći da ja sam u mogućnosti da imam taj imetak pa da i ja tako udjeljujem pa je alejhiselatu vesselam rekao fahuwa bi nijetihi on će zbog tog nijeta imati znači istu vrijednost u nagradi a ono što dokazuje da onaj ko bude činio djelo znači da ima posebnu vrijednost jeste hadis sljedeći koji slijedi u kome أن فقراء المهاجرين لما أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يا رسول الله إن أهل الدسور سبقونا فقال لهم صلى الله عليه وسلم
تسبحون وتحمدون وتكبرون دبر كل صلاة 33. فلما سمع الأغنياء بذلك فعلوا مثله، فرجع الفقراء يشكون إلى النبي عليه الصلاة والسلام، فقال لا لهم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ولم يقل إنكم بنيتكم أدركتم عملهم. نبدني حديث وكما upravo sallallahu alejhi ve sellem kada su došli muhađiri i rekli Muhammedu alejhi salatu ve selam da vlasnici imetka, znači će ima, pretekli su nas u dobru time što imaju imetak da ga udjeljuju na Allahovom putu, pa je sallallahu alejhi ve sellem tada rekao donesite tesbih wa tahmid wa takbir poslije svakog namaza, znači izgovorite 33 puta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ovim upravo sallallahu alejhi ve sellem daje priliku da se čovjek natječe u dobru i da bude od onih koji će tim, znači ako nije u stanju da imetak udjeljuje, da Allaha slavi i veliča i na takav način zasluži nagradu. Pa kaže kada su to čuli bogati isto tako su učinili, pa su se siromašni požalili Muhammedu alejhi salatu vesselam na to, da bi rekao sallallahu alejhi ve sellem zalika fadlullahi yu'tihi men yasha, to je Allahova blagodat koju on dželle še'nuhu daje onome ko hoće. Tako da iz ovoga možemo zaključiti da znači određena djela, znači kome Allah subhanahu wa ta'ala omogući i dadne imetak, da u tim djelima znači neko će imati posebnu nagradu, dok može u tome da sudjeluje i siroma sa svojim nijetom, pa da putem tog nijeta isto tako ima nagradu. Što se tiče djela koja čovjek naumi da učini, ona se razvrstavaju u dvije vrste. Prvo, da čovjek يهم بشيء ويفعل ما يقدر عليه منه ثم يحال بينه وبين إكماله. Da čovjek odluči nešto da učini, a to i to bude u mogućnosti, a onda se nešto ispriječi pa to ne uradi. فهذا يكتب له الأجر كاملا. Takvom će biti upisana potpuna nagrada za takvo djelo. Kaže جل شأنه ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره على الله. سوره النساء 100 ايه. onaj koji iz svoje kuće izađe da bi hidžru učinio Allaha radi poslanika njegova, a onda ga zatekne smrt, takav je postigao potpunu nagradu kod Allaha subhanahu. Istakli smo da znači čovjekova djela budu pisana koja je počinio, a istovremeno djela koja čovjek naumi pa ga nešto spriječi, znači prema namjeri njegovoj imaće isto tako nagradu. Naveli smo ajet u kome dželle šanu ističe ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره على الله. Od djela koja čovjek odluči da učini pa ga nešto spriječi, ne okonča ih, da će imati punu nagradu prema toj zasluzi, kao što ovdje primjer hidžre, ako izađe iz svoje kuće čineći hidžru pa ga na tom putu stigne smrt, da takav će imati punu nagradu kao da je to djelo upotpunio. I kako kaže alejhi selam u hadisu idha marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, kada se čovjek razboli ili bude putnik, bude mu upisano kao da je to djelo kao da je kod kuće i zdrav. Znači ako se čovjek razboli ima pa ne bude u mogućnosti određena djela da čini koja je činio dok je bio zdrav, bit će mu to upisano kao kad je zdrav, ili kada bude putnikom pa neka djela ne bude znači činio, a bude ih činio kad nije putnik, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala upisati ta djela kao da ih čini. Ovdje upravo zbog znači uzroka kojim je čovjek spriječen, kao što je ovdje bolest ili ovdje vidimo smrt prije u ajetu, da Allah subhanahu wa ta'ala djela koja čovjek nije znači sa sebevom uradio budu mu upisana kao da ih je uradio. Ili druga vrsta djela koja čovjek odluči da učini, a onda im ništa od toga ne učini, a bit će isto tako nagrađen prema nijetu kakav je imao. Ko bi čovjek znači zanijetio, imao čist nijet da učini neko dobro djelo, a onda kasnije to ne učinio, prema tom nijetu bit će mu upisano njegovo dobro djelo. Kad je u pitanju ružno djelo, onda tu imamo djela koja čovjek počini i tako vam bude upisato jedno ružno djelo. Za razliku od onoga koji
odluči da učini ružno djelo pa ga nešto u tome spriječi. Ako bude od onih koji je želio da to djelo počini, bit će mu upisano kao da ga je učinio. Kako stoji u hadisu Muhammeda alejhi salatu vesselam: إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار قالوا يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول قال لأنه كان حريصا على قتل صاحبه. كما قال صلى الله عليه وسلم حديث قال سرتنوا دواء مسلمانا سبلما اي اوناي كوي اوبيتسا يوبياني اوتسي وواترو فقال رجلنا بصانيكو صلى الله عليه وسلم اوه اوبيتسا لزاشتو اوبياني rekao je sa sellem li ennehu kana harisan ala katli sahibe, jer je bio od onih koji je htio da ubije svoga, znači brata muslimana. Znači ovdje vidimo, znači zabranu da čovjek ubije nekoga bez povoda, da jedan i drugi znači tim djelom, znači čine djelo koje im vodi ka vatri, i prema nijetu ovaj koji nije to učinio, a imao je i radio je sve da to učini, znači da i njega čeka kazna zbog tog djela, jer je imao znači nijet da učini takvo djelo i činio sve da bi to učinio. Za razliku od djela u kojima čovjek želeći da učini ostavi to djelo, pa ako to djelo ostavi, znači što ga nije mogao da učini, neko ružno djelo, imao je nijet da učini, a nije ništa počinio, ako je učinio sve da ga, znači svojim nijetom tragao mogućnost i želio da ga učini, imat će kaznu zbog tog djela. Znači bit će mu upisano u ružno djelo. A ako ga ostavi Allaha radi, kada je naumio da učini nešto nevaljalo, onda ga Allaha radi ostavi, takav će imati upisano to djelo dobrim, jer je ostavio ružno i za takav nijet, znači imat će nagradu. Ili onaj ko odluči da učini nešto ružno, a onda ga ostavi, znači ne čineći ništa da bi ga učinio, takav neće imati upisano ni dobro ni ružno djelo. Za razliku, znači vidimo, od dobrih djela ružna djela bude upisana kao jedna, a dobra djela budu uvećana, kako kaže dželle šanu: "Men ja'a bil hasenati falahu ashru amsalaha, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha, wa hum la yuzlamun." Onaj ko bude učinio dobro djelo, imaće za to kao 10 da im je počinio, a onaj ko učini ružno djelo bit će mu upisano samo jedno i nikome neće biti nepravda učinjena. U daljem tekstu kaže muallif rahmetullahi alejhi: fa akhidun kitabahu bi yaminih aw min wara'i dhahrih. Pa će biti čovjeku data knjiga u desnu ruku, to jest jednom od ljudi, znači nekima od ljudi bit će data u desnu ruku, aw min wara'i dhahrih, ili iza leđa u lijevu. Znači ovdje vidimo kada budu, znači čovjek djela predočena i kod vidi upisana dobra, vidi svoja djela, znači nekima će tada ta djela znači biti predočena tako što će biti data u desnu ruku, a to su stanovnici dženneta, a onima kojima bude data u lijevu, oni su upravo od onih koji će biti kažnjavani. Da nas Allah subhanahu tala zaštiti od zablude i da nas sačuva na sudnjem danu od kazne koji je dželle šanu pripremio onima koji se ne budu pokoravali i slijedili put upućeni. Od onoga sljedećeg što je vezano za onaj svijet, što je spomenuo muallif rahmetullahi alejhi, pisac ovoga djela, jeste: وَيُحَاسِبُ اللَّهُ الْخَلَائِقُ. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala obračunavati svoja stvorenja. Kaže dželle šanu, dokaz za to su objavi: فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. U značenju ajeta: فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Pa onaj kome bude data knjiga u desnu ruku, on će biti lagano obračunat, a onaj kome bude data iza njegovih leđa, takav će pozivati prokletstvo na sebe i takav će okončati upravo u vatri. Znači to dokazuje ovdje ovim da će Allah subhanahu wa ta'ala obračunavati roba. Pa onaj kome znači bude data knjiga u desnu ruku, bit će obračunat lagano i Allah subhanahu wa ta'ala takve znači će zaštititi od patnje, a onaj kome bude data u lijevu, takav će znači biti kažnjen. S tim što imamo izuzetak, robovi odabrani koje će Allah subhanahu wa ta'ala sačuvati i čak obračunavanja nakon davanja knjige, a to su oni za koje sallallahu alejhi ve sellem kaže:
da je vidio ra'a min ummatihi wa ma hum 70,000 yadkhuluna al-janna bila hisabin wala adab wa hum alladhina la yastarqun sallallahu alayhi wa sallam kad kaže u hadisu da je vidio od svoga ummeta 70,000 onih koji će ući u džennet bez obračuna niti kažnjavanja znači pitanja wa hum alladhina la atushuni koji ne budu tragali za rukijom wa ala rabbihim yatawakkalun od, znači oni koji nisu bili u bolesti od onih koji tragaju rukju da im se uči Kur'an kao vid lijeka nego se čvrsto oslanjali na Allaha subhanahu wa ta'ala vjerujući i znajući da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji je obaviješten o njihovom stanju i koji je znači koji budu jakog tevakula na Allaha subhanahu wa ta'ala tako da ne budu od onih koji traže da im neko čini rukju. To je znači počast od jačine imana koji nose u svome srcu, znači nisu išli tim putem da tragaju neizbježno za lijekom, nego su se tvrsto oslonili na Allaha subhanahu wa ta'ala i na takav način Allah subhanahu wa ta'ala te zbog tog sabura i tvrsto tavakula zaštitit će od obračuna na sudnjem danu i bit će uvedeni u džennet bez obračuna. As'alullaha ta'ala inž'alna minhum, molim Allah subhanahu wa ta'ala učini takvije. Kad je u pitanju, znači obračun, on se odnosi i na ljude i na džinne, jer upravo bit će jedni i drugi pitani i biti kažnjavani i nagrađivani. A zatim kažemo, elif rahmetullah alejhi, wa yakhlu bi abdihi el mu'min fe yukarriruhu bi dhunubihi. Nakon znači obračuna koji će Allah subhanahu wa ta'ala obračunavati svoje robove, onda će Allah subhanahu na vid obračuna, da će gospodar subhanahu wa ta'ala ostati nasamo sa svojim robom, pa će mu pokazati djelo koje je činio na ovom svijetu kako kaže dželle šanu da će Allah subhanahu wa ta'ala reći amilte keda wa amilte keda hatta yukir wa ya'tarif thumma yaqulu satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm znači da će Allah subhanahu wa ta'ala istaći uradio si to uradio si to uradio si to pa će potvrditi rob, a onda će Allah subhanahu wa ta'ala reći se tertu halejke fi dunija. Ja sam ti sakrio ta djela na ovom, na dunjaluku, ve ena agfiruha leke li jeum. I ja ti ih danas opraštam. Znači ovdje vidimo blagodat gospodara subhanahu wa ta'ala na svoje robove u onome što su griješili od grijeha ne otkrije, da im sakrije ta djela i da budu znači, zaštićeni toga poniženja na sudnjem danu da će Allah subhanahu wa ta'ala na samo znači robu ukazati na ono što je činio od nevaljalih dijela a onda mu Allah subhanahu wa ta'ala to oprostio i uvede ga u džennet sallallahu ta'ala inž'alana min ahli džennet molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od stanovnika dženneta znači Allah subhanahu wa ta'ala će robove svoje znači zaštititi koji su vjerovali koji su bili pokorni od tog poniženja od onoga što su činili od grijeha nego će im dželle šanu oprostiti wa ammal kufaru fala yuhasabuna muhasaba min tuzin alhasanatihi wa sayyiatihi fa innahum la hasanata lahum walakin ta'uddu a'maluhum fatuhsa fayuqifuna 'alayha wa yuqarriruna biha wa yakhzawna biha a što se tiče nevjernika oni neće biti obračunavati kao vjernici, neće im biti dobra i ružna djela mjerena, jer oni upravo i nemaju dobrih djela zbog nevjere u Allaha subhanahu wa ta'ala, nego će im biti ubrojana, znači odbrojana njihova djela sva i oni će im vidjeti pa će im potvrditi i zažalit će, znači zbog onoga što su činili i što su učinili od nevaljalih djela i nevjere na ovome svijetu. I kako kaže وحديث أنه يخلو به فيقرره بذنوبه قال وأما الكفار والمنافقون فينادى بهم على رؤوس الخلائق أشتو ستيجي نبيرنيكا يلي تميرا بيجي يبوزباتي برتفين سليم سورينيما هؤلاء الذين كذبوا على ربهم توصوني كي نيسو يروالي وسوغا غسبدارا ألا لعنة الله على الظالمين إنك يا الله وبركليستو نزولم شارا Znači ovdje vidimo poniženje koje će doživjeti licemjeri, nevjernici, zbog kufra koji su činili i nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala će reći to su oni koji su znači, bili od onih koji su nijekali Allaha subhanahu wa ta'ala i nisu vjerali i zato će biti na taj dan prokletstvo Allaha subhanahu wa ta'ala na te zulumčara. Ofi sahihi muslima, nabi Hurajra radijallahu ta'ala anhu, znači
u hadisima koji su prvo prenosi od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala an, da će Allah subhanahu wa ta'ala otkriti licemjere i nevjernike i poniziti upravo na taj dan. Što se tiče obračuna, ono što je od koristi pomenuti u koncu govora o obračunavanju čovjekovih dijela, jeste to da Allah subhanahu wa ta'ala prvo što će obračunavati roba na sudnjem danu jeste es-sala, a to je namaz. Znači da prvo od dijela za koje će Allah čovjeka, Allah subhanahu wa ta'ala pitati svoga roba jeste namaz. Pa kome bude namaz ispravan, znači i ostala će mu dijela, a kome bude namaz, znači onda mu i ostalo neće biti primljeno. Zato ovdje vidimo bitnost namaza u obračunavanju kod čovjeka i da će on biti uzrokom, znači kome namaz bude potpun, inša Allahu ta'ala njegov obračun lagan. A što se tiče onoga što je vezano za al-qada i hukm i sud, jeste da će prvo biti obračunat za krv prolivenu. Znači da čovjek koji je, znači činio ubistvo i slično, bit će nakon znači namaza od ibadeta, prvo jeste namaz, a od upravo ovih stvari vezane za sudstvo jeste obračunavanje onih koji su krv prolijevali. Sljedeća stvar vezana za vjeru u onaj svijet jeste fi arasatil qiyama al haudu al mavrudu lin nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Znači da će fi arasatil qiyama al haud, vjerovanje u haud poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji će biti upravo na onome svijetu arasat, su prostori koji su prostrani, i da će upravo tu biti voda i izvor poslanika alaihi salatu wa sallam, i onaj ko se bude napio tog hauda, znači da neće osjetiti žeđ poslije. Znači ovdje vidimo počast koju Allah subhanahu wa ta'ala ukazao Muhammedu alaihi salatu wa salam, i kako stoji da će i drugi poslanici imati svoj haud, a da haud Muhammeda alaihi salatu wa salam će biti ta voda koja, kako stoji u predaji, ma'uhu ešeddu bajaden minel leben, da je ta voda bijelja od mlijeka, a okus joj je prijatniji od meda. وفر رائحة أطيب من ريح المسك أن ينمريس ليبسي ودمريس مسكا كما ثبت في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. نتشي ودي بدي مو نتشي أبراو تاي حود بتي تاكو برياتنو بيتي كوي الله سبحانه وتعالى بريميو نتشي بسلانيكو محمد صلى الله عليه وسلم إن يقوي مسيد بني تسمى كوي قابدو سيدي لي فيروالي نتشي أبراو بتي ساتو حودا إزورا أدا تشي أبراو بتي بسودة tako svijetle kao što su svijetle zvijezde. Znači tako su opisane posuda kojima će se koristiti i koje će koristiti oni koji su bili na pravom putu. Sallallahu ta'ala jaz'alana minhum, pa nas Allah subhanahu wa ta'ala učini od onih koji će se napiti tog izvora. A zatim vjera u as-sirat, vjerovanje od stvari zavezane za onaj svijet, jeste vjera u sirat, wa huwa sirat mansubun ala matni jahannam, wa huwa al-jisru alladhi bayna al-jannati wan-nar. Kako kažu u našem jeziku, sirat čuprija. Sirat čuprija, a to je upravo da će ima most koji povezuje, znači između dženneta, znači i vatre, da upravo ima džisr alladhi bayna al-jannati wan-nar. Znači da preko tog džisra će prelaziti oni koji su vjerovali i bit će uvedeni u džennet, a oni koji nisu vjerovali, znači oni će padati u džehennem. I kako stoji u predajama, upravo da će čovjek spram dijela koja bude činio tako brzo prelaziti preko tog sirat čuprije, kako kaže muallif rahmetullahi alayhi, yamurru alayhi an-nasu ala qadri a'malihim, faminhum man yamurru kalamhi al-basari, wa minhum man yamurru kal-barq, wa minhum man yamurru kal-rih, wa minhum man yamurru kal-faras al-jawad, wa minhum man yamurru كركاب الإبل, ومنهم من يعدو أدوى, ومنهم من يمشي مشيا, ومنهم من يزحف زحفا, ومنهم من يخطف خطفا, ويلقى في جهنم ويلقى في جهنم, فإن الجسر عليه كلاليب تخطف الناس بأعمالهم. نسي أودي أوبس أبراو برلسكا بركو تيسيرا تسوبرية دا يوبراو چوويك دا چه چوويك بيتي پرودن سپرام ديلا كويا بوده چينيو اي دا چوويك أبراو كوي بوده odabran, da će lakše prelaziti, bit će oni koji će puzeći, znači bit će oni koji će ići kao brzinom konja koji i slično, znači upravo spram
dijela i dobrote i čovjek će tako brzo biti sačuvan, znači ispita na džisru, na toj sirat ćupri i na takav način, znači biti zaštićen padanja u džehennem, a oni koji su imali znači više ružnih dijela i nevjernici upravo sa tog džisra padaće sa, znači tog mosta padaće u džehennem. A'adana Allahu wa iyyakum minha, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva upravo džehennema i vatre i onoga što je pripremljeno onima koji su to zaslužili. Nakon što smo istakli prelazak preko džisra, preko mosta koji je iznad džehennema i preko kog će vjernici prijeći, kaže muallif rahmetullahi alejhi, faman marra ala sirati dakhala al-jannah, ko pređe preko tog sirata, znači on će ući u džennet. فإذا أبروا عليه وقفوا على قنطرة بين الجنة والنار. فقد بريجو أن جبتي زا أستنني على قنطرة أتو زد و تماشيني زدني دي أو توغ مستا ديتي چوفيك بيتي زادرجان ديتي أوبراو تو بيتي إزفرشنو پرراچوناوانيه ميجو روبوفيما ako je bilo određene nepravde među njima na ovome svijetu, znači neće ući u džennet prije nego što njihova srca budu potpuno očišćena od bilo čega u što, jer u džennet upravo čovjek će biti uveden bez ikakvog znači nepravde jedan prema drugome, kako kaže dželle džalaluhu, ve naz'ana ma fi sudurihim min ghillin ihwanan ala sururin mutaqabilin, i iz njihovih prsa ćemo izvaditi zavist, bit će istinska braća na uzdignutim sjediće na, znači imaće ala sururil mutakabirin, uzvišenim sjedalima, da će Allah subhanahu wa ta'ala znači počastiti time da neće jedan prema drugom srcu ništa nositi, a to je upravo na ovom zadnjem dijelu. Fa idha huzribu vanuku udhina lahum fi dukhulil jannah, pa nakon što im srca budu prečišćena, znači od bilo kakve zavisti jednog prema drugome, bit će uvedeni u džennet. Hakeza ravahu al-Bukhari min hadisi Ebi Sa'id al-Khudri radijallahu ta'ala an, tako je preneseno u hadisu od Ebi Sa'id al-Khudrija radijallahu ta'ala anhu. Sljedeće, znači nakon prelaska i nakon toga što će među robovima znači biti sve parnice očišćene i da će srce biti potpuno čista, onda će upravo biti duhulul dženne. As'alullah ta'ala yaj'alna min ahli dženne, ulazak u džennet, molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini stanovnika dženneta. Wa awwalu man yastaftihu bab al-dženne Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, i prvi ko će otvoriti vrata dženneta jeste Muhammadun alayhi salatu wa salam, kako stoji u hadisu da je rekao alejhi salatu vesselam, ana awwalu shafi'un fil jannah, wa fi lafdin ana awwalu man yaqra'u bab al jannah, ja sam prvi od onih koji će tražiti da uđe u džennet i prvi oni koji će otvoriti vrata dženneta. Znači da će alejhi salatu vesselam u predaji ati bab al jannah yawm al qiyama fa astaftihu fa yaqulu khazin man anta fa aqul muhammadun فيقول بك أمرت لا أفته لأحد من قبلك. عليه الصلاة والسلام دوشي نبرات جنة تراجت دا أوجي وتوارا جنة فشمو بيتر جنة من أنت كوستي فأقول فشارتي عليه الصلاة والسلام محمد سبمينو تسالة بصانيك عليه الصلاة والسلام فشمو بيتر جنة فيقول بك أمرت لا أفته لأحد من قبلك naređeno mi je upravo tebi da otvorim i da ne otvaram nikom prije tebe. Znači ovdje vidimo počast Muhammedu alejhi salatu vesselam koja će biti ukazana da će biti od prvi onih koji će ući u džennet, a isto tako počast njegova ummeta ali jeste da će biti evvelu men jedhulu l'dženne min el umem ummeta, da će prvi narod ili ummet znači biti ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam koji će biti uvedeni u džennet, kako kaže alaihi sallatu wa sallam, nahnu l'akharun al-awwaluna yawma al-qiyama wa nahnu awwalu man yadkhulu l'dženne, kaže sallallahu alaihi wa sallam, nahnu l'akharun, mi smo zadnji ummet naši koji se pojavio na ovom svijetu, a bit će prvi na onom svijetu, wa nahnu awwalu man, i prvi ćemo biti od onih koji će ući u džennet. نحن الآخرون السابقون يوم القيامة. Znači ovdje smo zadnji ummet na ovom svijetu, znači nakon naroda koji su prije prošli, ali ćemo biti od prvih koji će biti stanovnici dženneta
واسأل الله تعالى أن يجعلنا من أهل الجنة.